BVP M80 je borbeno vozilo pešadije proizvedeno u bivšoj Jugoslaviji. Danas se nalazi u naoružanju Vojske Srbije, Hrvatske, Slovenije i drugih bivših jugoslovenskih republika. Razvoj novog borbenog vozila pešadije, koji je u naoružanju tadašnje JNA trebalo da zameni već zastareli oklopni transporter M60, počeo je 1969. godine. Ispitivanje prototipa završeno je 5 godina kasnije, 1974. godine, i na osnovu rezultata koje je novo vozilo pokazalo, doneta je odluka o proizvodnji prve takozvane nulte serije. Prvi primjerci novog borbenog vozila pešadije pod oznakom BVP M80 počeli su da pristižu u jedinice JNA 1979. godine. U trenutku kada je proizveden, M80 se prema svojim taktičko-tehnološkim karakteristikama, manevarskim sposobnostima i drugim osobinama mogao porediti sa sovjetskim BMP-1 i francuskim AMH-10P. Iako su mnogi stručnjaci na zapadu isticali sličnost M80 sa sovjetskim BMP-1, jugoslovensko borbeno vozilo pešadije značajno se razlikovalo od svog sovjetskog konkurenta. A razlike se uočavaju već na prvi pogled. Za razliku od BMP-1 koji ima 6 nosećih točkova i top kalibra 73 mm, M80 ima 5 nosećih točkova i univerzalni top kalibra 20 mm. Jugoslovenski konstruktori smatrali su da je bolje vozilo naoružati topom pogodnim za dejstvo na ciljeve na zemlji i u vazduhu, jer je sovjetski top kalibra 73 mm bio pogodan samo za dejstvo protiv slabo oklopljenih zemaljskih ciljeva. Za borbu protiv neprijateljskih tenkova i oklopnih vozila, M80 opremljen je sa 2 lansera za protivoklopne rakete, čime je ovo vozilo osposobljeno za dejstvo protiv svih neprijateljskih ciljeva koji se mogu pojaviti na modernom bojištu. BVP M80 je naoružan sa topom kalibra 20 mm za dejstvo na ciljeve u vazduhu i na zemlji, s pregnutim mitraljezom 7,62 mm i sa 2 lansera za protivtenkovske rakete tipa Maljutka sa žičanim vođenjem. Pored osnovnog naoružanja, opremljen je i specijalnim uređajima za NHB zaštitu, protivpožarnu zaštitu, zagrevanje unutrašnjosti vozila, predgrevanje motora i izbacivanje prodrle vode. M80 je osposobljen za dejstvo u uslovima nuklearnog i hemijskog dejstva. Pored 3 člana posade, nosi desant od 6 pešadinaca koji mogu da dejstvuju ličnim naoružanjem iz vozila kroz puškarnice na bočnim stranama i zadnjim vratima. Pešadija napušta vozilo kroz 2 vrata sa zadnje strane vozila. Vozilo je u potpunosti amfibijsko i savlađuje vodene prepreke plovljenjem, i to bez prethodne pripreme. Brzina plovljenja iznosi 7 km na čas. Domaći stručnjaci koji su pratili razvoj savremenih borbenih vozila pešadije u svetu odlučili su da izvrše određene modifikacije BVP-a M80 kako bi ga učinili konkurentnijim na svetskom tržištu naoružanja. Nova verzija vozila razvijena je neposredno pred izbijanje građanskog rata u SFRJ i imala je oznaku BVP M80 A1 Vidra. Novo vozilo razlikovalo se od postojećeg po novoj kupoli, u kojoj je bio ugrađen automatski top M86 kalibra 30 mm, koji su stručnjaci zastave namenski razvili specijalno za ovo vozilo. Ugrađena je nova savremena nišanska sprava, a žiroskopska stabilizacija topa i nišanske sprave, zajedno sa novim servosistemom za pokretanje kupola i topa, omogućilo je dejstvo iz pokreta. Vozilo je bilo opremljeno i novim poluautomatskim sistemom za navođenje maljutki. Novi sistem funkcionisao je tako što operator više nije morao da navodi raketu koju je pratio kroz optički uređaj zahvaljujući svetlećem markeru na zadnjem delu rakete, već je bilo dovoljno da drži na nišanu cilj, a raketa se sama usmeravala prema njemu. Osim novog naoružanja, na kupoli su sa spoljne strane bile montirane i 4 dimne kutije. Zbog izbijanja građanskog rata u SFRJ, proizvedena je samo nulta serija novog borbenog vozila pešadije. Nova verzija borbenog vozila pešadije pod oznakom M80/98A predstavljena je javnosti 2004. godine na poligonu u Nikincima. Najveće izmene pretrpela je kupola vozila, dok su oklopno telo i hodni deo uglavnom isti kao i kod prethodne verzije. U kupolu je ugrađen novi automatski top M86 kalibra 30 mm. Na kupoli je zadržan dvostruki lanser za protivoklopne vođene rakete Maljutka. Pretpostavlja se da će tokom daljeg razvoja vozila ove zastarele rakete biti zamenjene nekim od savremenijih protivoklopnih raketa. Sa spoljne strane kupole, sa leve i desne strane, nalaze se po 2 bacača dimnih kutija, dok se na krovu kupole nalazi mitraljez M86, kojim se upravlja iz unutrašnjosti vozila.
Za potrebe oklopno mehanizovanih jedinica JNA, pored osnovne, razvijeno je još nekoliko verzija borbenog vozila pešadije M80. BVP M80A KC, komandno vozilo čete, BVP M80A KB, komandno vozilo bataljona, BVP M80 LT, lovac na tenkove, BVP M80A SPA, samohodno protivavionsko oruđe, BVP M80A SN, sanitetsko oklopno vozilo i BVP M80A MOS, samohodni minopolagač. BVP M80 korišćeno je u svim sukobima na teritoriji bivše Jugoslavije. Iako se pokazalo kao relativno pouzdano tokom eksploatacije u borbenim uslovima, došli su do izražaja određeni nedostaci, pre svega slaba oklopna zaštita, nedovoljna materijalna moć, mali domet topovskog naoružanja i zastarela protivoklopna komponenta. Osim navedenog, činjenica da vozilo nije bilo opremljeno sistemom za upravljanje vatrom, uslovljavala je vatreno dejstvo vozila iz kraćih zastanaka, pri kojima bi se vozilo izlagalo neprijateljskoj vatri.